Mi spremamo sledeću 2020. godinu budžetski da bude godina koja će biti ne samo prekretnica u nekom planskom razvoju šire, nego i prekretnica u infrastrukturalnom opremanju, brigi o školskim i predškolskim ustanovama i pre svega ono što nam je najvažnije, briga o svim ljudima na teritoriji cele opštine, bez obzira da li se oni nalazili u Šidu ili se nalazili na selima. Ono što ne vidite u ovoj projekciji budžeta to je da ovih dana treba bude raspisana javna nabavka za izgradnju ambulante u Ilincima, isto i sa završetkom radova u osnovnoj školi Sremski front, tako da već ako sve bude po planu i programu u februaru mesecu će početi radovi. Ono što ne vidite ovdje u ovom programu jeste da smo mi našu industrijsku zonu u prethodnih 3,5 godine doveli na nivo opremljenosti da investitor Termovul treba da započne gradnju koja je bio tamo na zoni, video da on napravio već sve pripremne građevinske radove. Znači imamo apsolutno sve uslove da u industrijskoj zoni potencijalni investitori mogu da rade svoje fabrike. Ono što ovdje ne piše u budžetu, to je da je Dali Trade započeo sve predradnje da radi i gradi firmu i preduzeće u Erdeviku. Ono što vi ovdje ne vidite, a to će sigurno biti, ne piše u našem budžetu, jeste da će rekonstrukcija puta od Šida do graničnog prelaza biti završena u skorije vreme, biti jedna zaustavna traka više za kamione da imaju gde da se sklone u vreme onih gužvi. Ono što vi ne vidite u ovom budžetu jeste da su ulice Save Šumanovića, Đure Jakšića i Nikole Vlaškog presvlače kompletno, ulice u dužini preko 2 km, da je već ovaj bitonoseći sloj asfalta postavljen. I ovdje u budžetu ne vidite da će u skorije vreme biti stavljen i asfalt beton. Ono što vi ne vidite u ovom budžetu jeste da strugani asfalt koji je opština Šid obezbedila zahvaljujući Srbija putevima po izuzetno niskim cenama će već, znači preko 3000 kubika, će već u sljedećih 5 do 7 dana biti raspoređen u svaku rupu, u svakom mataru, u svakom našem selu, u svakom izletištu i pored gradine i na Lipovači i u Šidu kad se pređe onaj mostić preko Benjače gde god imamo potrebe za tim. Ono što vi ne vidite u ovom budžetu jeste da ćemo bitno raditi na poboljšanju horizontalne i vertikalne signalizacije sljedeće godine, označavanja puteva, postavljanja ovih ograničavača, brzina, kako ih nazivaju. Ono što ne vidite ovdje da radimo i da ćemo raditi mostove u Moroviću, oba mosta. Ono što vi ne vidite u ovom budžetu jeste da u ovom momentu, a to koje iz Morovića možda vidi, se radi kompletno peskarenje prvog mosta, ovog dužeg mosta, da će sutra početi sa farbanjem dela ograde i da ćemo mi do kraja ove godine imati kompletno rekonstruisan jedan most, zamenjenu saobraćajnu konstrukciju, posle 30 godina ispeskaren, osvežen i ofarban most posle 40 godina i prvi put planiramo 23. ili 4. decembra da postavimo javnu rasvetu koja će da obeleži saobraćajnicu na samom mostu. Ako bude bilo para, sredstava i dobre volje, do kraja godine možda i označimo ovaj most sa nekom led trakom gore da se to vidi iz daljine. No što opet ne vidite u ovom budžetu, a to će biti, jeste da u mesnoj zajednici Šid u ulici Karađorđevo i staroj gradi Mlintesta, ali ja više volim da kažem staroj kući Trumića, smo evo posle skoro 20 godina osvežili spoljnu fasadu, da smo postavili jedan simbol Šida, ja se nadam, koji je ne tako ni skup, ali dosta onako upečatljiv, da Šid dobije neki novi izgled, da Šid dobije nešto što će nam dati ono da ličimo na neki gradić ili grad ili varošicu. Ali ovdje nigde u budžetu ne piše da ćemo već od 25. ili 6. decembra krenuti sa unutrašnjim uređenjem stare grade Trumića, da ćemo do kraja januara meseca kompletno rekonstruisati unutrašnje zidove i mi se nadamo već u februaru da će muzička škola da dobije zasluženi objekat gde će naša deca koja idu u muzičku školu, a takih je u Šidskoj opštini preko 280. Osnovna muzička škola u Šidu ima preko 280 dece koja redovno svake nedelje u toku školske godine posećuju i vežbaju i uče da sviraju, će biti premeštena u mesnu zajednicu. U ovom planu ne vidite ni da ćemo urediti unutrašnju fasadu i dvorišnu fasadu i parterno uređenje i napraviti do sledećeg leta od stare zgrade Trumića jedan reprezent objekat u kojem će biti
ponovo venčavanje ljudi, gde će biti letnja pozornica, gde će moći kulturna dešavanja da se rade, da se dešavaju to.